Sezona leta je u punom jeku. Veliki broj građana Novog Bečeja sunčane dane provodi kraj reke Tise. Mesna zajednica Novi Bečeje je uređenje priobalja i prihvat plovila započela 16. maja, a od Miroslava Macure, sekretara Saveta mesne zajednice Novi Bečeji, saznajemo kakva je trenutna situacija na terenu i koji su dalje planovi mesne zajednice kada je u pitanju uređenje kupališta u Novom Bečeju. Pa naravno, toko letnje sezone, kao i svake godine, velika je navala ljudi koji posjeduju plovila da zauzme što brže e, svoje prošlogodišnje mesto, a pravo da zauzme svoje prošlogodišnje mesto imaju ljudi koji su izmjerili sve obaveze prema mesnoj zajednici za proteklu godinu e, do 1. juna. Ljudi koji su se nakonano odazivali, koji su nakonano dolazili na traži sebi mesta su u saradnji sa našim Ljudima koji rade na održavanju priobalja e, nalazili sebi mesta dođuše malo manje popularna, ali mi u skladu sa slobodnim mestima izdajemo i ljudima slobodne brojeve. Da li imate e, informaciju, to jest podatak koliko ima sad plovila? Pa prošle godine u toku sezona bilo je 174 plovila, ove godine do sada ima negde oko 100-120 plovila. Naravno to će sve rasti kako je vreme, vreme bude bolje i ljudi budu privezivali, odnosno puštali svoje čamce. Kako nam je stiglo lepo vreme, tako je i ovaj, započeta sezona kupanja na Tisi. E, imamo stalan problem ovaj, trske i ostali ovaj, otpada što uvek na ilazi dolazi, je li tako? tako? Tisom kako uspevate da se izborite sa time i koliko često radite na čišćenju priobalja? U e, Svako jutro naši momci koji su na jadnim radovima, njih troje, imaju zadatak da pokupe flaše koje se nalaze na našem priobalju. Jutro su pokupili nekih šest, nevjerovatnih šest džakova flaša koje stoje tu kod kontenera, možete kasnije da vidite. To je svakodnevno. Danas pokupimo šest, sutra opet ujutro momci dođu, opet ima toliko materijala. E, ove grane se pravo da vam kažem, veće grane su izvlačili momci, nosili kući što je normalno da imaju zogrev, a ove manje sitnije pokušavamo nekako da gurnemo sa, sa grabljicama kako bi otišli na plažu, kako bi ih tamo lakše pokupili, pošto ovdje je nepristupačan pri, ne teren i ona nam malo nemogućava da, da možemo pristup to. Danas smo pokosili ovaj donji deo Betonsko, besno, betonskog nasipa e, kako bi izgledalo lepše. Također pokosili smo ideja od plaže prema stadionu koji je pff, klasično svake godine bio zapušten. Morali smo da angažujemo jednu traktorsku kosačicu. Naravno pohvalio bi momke iz komunalca koji održavaju ovaj gornji deo plaže e, svakodnevno. Momci koji također svako jutro isto pokupe papiriće iz prazne kante kako bi ljudi ovoga, koji dolaze na naše kupalište se osjećali prijatno. Nedavno je na igralištu kraj Tise postavljen nov metalni tobogan, a za nekoliko dana bit će postavljene još dve drvene kućice. Što se naših najmlađih sugrađena tiče, pitali smo da li je u planu popravka i drugih dečijih igrališta. Hoćemo, hoćemo, popravljati ćemo još neke igrališta, na primjer igralište u Aračkoj je isto ruinirano, neki nesavesni građani su dozvolili sebi čak i da u oceku krov tobogan odnesu kući, također je na ljuljaška fali, mi, mi ćemo to u narednom periodu sanirati. Drago mi je da je naša preškolska ustanova Pala Sudarski dobila od fondacije Novak Đoković nekih milijona i dvesta za opremanje njihove igrališta. Ja sam u razgovoru sa direktorom Preškotske ustanove uh, hteo da, da pitam direktora ukoliko oni budu menjali ta stara igrališta da bi mesna zajednica htjela da, da učestvuje u tome, da ta stara igrališta saniramo i postavimo negdje na lokaciji nasiljnog mesta Novog Bečeja. Mesna zajednica je prošlog vikenda organizovala i akciju čišćenje ostrava koje je bilo u dosta zapuštenom stanju, a koje je inače jedno od najpopularnijih mjesta za kupanje među novobečejcima. Pokošena je trava, sakupljeno smeće, a do kraja nedelje bit će postavljen sto sa klupama koji će upotpuniti užitak na samom ostrvu. 3038 hektara zemlje u državnoj svojini bilo je ponuđeno poljoprivrednicima u zakup na javnim licitacijama koje su se održale 4. i 5. jula u Novom Bečeju i Novom Miloševu za sve četiri katastarske opštine. Period zakupa zemljišta je jedna godina, a u ovom krugu licitacije izdata je tek jedna trećina ponuđenih parcela. Na javnom nadmetanju održanom 4. i 5. jula, znači u i utorak, ukupno za sve četiri katastarske opštine, bilo je zainteresovanih za 68 parcela, izdato je oko 1085 hektara. Cene su varirale u zavisnosti od klase i kulture zemljišta, počeo od 600 dinara po hektaru do 12.200 dinara, znači to su početne cene. Najviša je izlicitirana cena, dostigla je 41.200 u Novom Bečaju, dok je u Novom Miloševu bila 30.500 dinara po hektaru.